Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. U ime Otca i Sina i Svetog Duha. Uzljubenimo Hrista Boga, braći i sestri. Dnešni praznik, što go praznuvame so blagoslovna najsvetata crkva Hristova. Je praznik po što najdobar može način se odslikuva ubavinata, hlavočinata i večnite perspektivi na sredbata što Bog ja sozdava so sekoj od nas posebno i so site nas zajedno. Sredbata na Boga so čovjekom i obratno. Sredbata na čovjekom so Boga. Današnji praznik za svoja osnova go ima starozavjetni zakon na sveti prorok Mojsej. Spored košto svi koja pripadnička na starozavjetni izbran narod. Od kakvog je rodi, bila zadolžena ta majkata so svoje počedo, djeteto svoje, da odi posveti od hram Božji i novorodeno to da mu go predstavi na Hrista, na Boga, izvorot, na životodavecom, na čovjekot i na sve što postoji. No i sebe samata, da mu se predstavi na Hrista Gospoda kako majka, na novio život i da pobara od njega očistuvanje od nečistotata, što prirodata na ženata je trpi zarad vočinot na krvotočenje, to zarad rajanja. I gledajte, pričinite za to se dve. Prva ta majkata doađa su svoje to detence, za da mu kaži na Boga, Gospodi, ova dete što ti mi go davaše predse tvoje, a potra naše, i potra da pobara očistuvanje na svoja ta ženska, majčinska priroda od krvotečenja, to zarad rajanja. To je tako zapisano o zakonu na sveti od prorok Mojsej. Nije koja gospodljuvame zakon od Mojseja, prvo pomisluvame na 10. Božji zapovedi, na dekaof Božji i mislime deka zakon od njega sostaven i zapišan, s onih počuva i s onih završuva. No, v petoknjižje to Mojsejevo, v Pentateuhu Mojsejev, postoji cijela jedna knjiga od 5. knjigi koja što im je posvetena na zakonu. I zato treba da čitamo. I čitajući Bog, Svetoto pismo, da se informirame pravilno. Posle toga možemo i mnogo poslovno da razgovarame i da se razbirame za to za što razgovaramo. Či Svetoto pismo, Bog što ne je prosta i jednostavna ravoda, kako smo na prvom pisali. Ajde da se setime na zborovite što Hristos Bog im kaže. Ne dojdo,
da go ukinam zakonom, tukaj da go ispam. Tije zborovi prvi ti čutne na praznik na svetoto obrezanje Gospodnje. Iako nemaše potreba od obrezanje, Hristos dojde i beše obrezan, za da go ispolni zakon. Iz tega, koji dođa u hramu, nosen od racete na njegovata presveta majka. Ta pomožba na Hristosovo racete majčinski sveti od prorok Zaharij pravilno ja protolkuva. Ova dete leži za mnozina u Izraelu da podigne i da padne. Najvozljubeni u Hrista Boga, braći i sestri. Hristos nemaše potreba da bude predstavljen Bogu kako njegov, zato što je to i sin na Otecom. Voploten Logos Božji. No i to ako pravi zarad nas. Za priroda naša od njego primjena, njezinata su vršena, sudržina i forma, da bide predstavljena pred Boga v 40 dni od posle njegovo rađenje od utrobata na presvetata majka. Presvetata majka nad prirodnog rađa, njezina je za maž, njezinata utroba ne je razpečatena. Na taj način ja čuva svoja večna devstvenost, poradi što nema potreba od molitvata za očistuvanje. No i ta dođa sa svojom sin, za da se ispolni zakon. Vidično to evangelsko čitivo, da mnogo jasno njegov kažu. Sami od prorok Zaharij, ko što go prima Hrista Gospoda vo svojite race, vi kažu va čudesnike zborovi, a se ga otpušti mu veli na Boga. Mi ne otpuštaš sluga tvoj, raba tvojego, spored zborovite tvoji, bili ti go vidoa očite moji, spasenije to tvoje. Zašto starec od Simeon mi kažu va ovdje čudesni zborovi, koji što koga bi ostanale samo ovako kako što vi kažete, bez da ja znane zadninata na tije zborovi, ke ostana za svekojašnje razne. No nije znane neka sveti Simeon, bogoprimec, najsveto to dete go prima go pregratkite svoji na starost od 160 godina. To je čovek koji što žive u stariju stari, gdje žive posljednjike starozavetnih vremena. I ne može da umre. Vleguva u vremenu na Novi Zavet. Vo najglavoga starost. Ta starost je preteška za nosenje. To je poskoro bi umreo, no ne može. A zašto? Zato što to je Eden. Od 70. preveduvači na starozavetnite biblijski tekstom. Od staroevrijski na starogrčki jazik. Nemu na starecom za Simeon bogoprimec, mu se padna da ja preveduva knjigata na sveti od prorok Isarija.
Svetio prorok Isaijo, istata ta knjiga, gi napišal zborovito, дека дева ке роди. Светиот Симеон, иако бил праведен, безпрекорно честен и без никакви пропусти ги исполнувал заповедите Божи запишани во Стариот Завет, не може да поверува во зборовите дека дева ке роди. Жена која не знае за маж ке роди. Тоа, подпирајќи се на својата човечка логика, не може да го разбере. И размислува како да го направи преводот на таа реченица. Бидејќи не можно девојка да роди, тогаш тој си мислео дека изворниот еврејски збор ал не значи диева, туку млада жена. И така некому изгледало по-логично да се запише дека млада жена ке роди. И само што се беше решил на тој начин да го преведе текстот од еврејски на грчки, ангел Господен го сопрел, му ја патил раката и му кажа да преведува како што е напишано. Зашто ќе се случи така како што е напишано. А Свети Симеон барал доказ за тоа, потврда дека така тоа ќе биде. Ангелот тогаш му кажа дека не ќе може да умри, додека во своите раце не го прими родениот од дете. И затоа тој денеска, во својата 160 годишна возраст, едва и гледајќи се, целиот претворен во сонце, бидејќи бел како снег, побел и почист од снег, и ја зрачел во висината енергија и светлина, го прими од Христа Господа во своите раце со зборовите, а сега отпушти го, слугата Твој Господи, бидејќи го видоа очите мои спасението Твое. Тоа е овој ден. Во овој ден, кога Бог и човекот се среќаваат, и обратно човекот и Бог, се случува според зборовите на покојната мати Гуманија и средба и промена на времето, на годишните времени. Денеска, не случајно денеска, зимата се среќава со пролетта и си ги разменува места. Од денеска натаму ќе станува се потопло и поугло, а зимата ќе се оддалечува се подалеку и подалеку од нас. Тоа не е ништо посебно, ама на некој символичен начин зборува за тоа дека починот на среќавањето на Бога и човекот учествува се вкупната твар од Бога создадена. Како што водата во крштевањето, духовното раѓање на личноста учествува, представувајќи го целиот космос, така во тајната на светењето на Бога со човекот учествува времето, а преку времето или со времето е представено се што е резултат или творба на рацете Господи. Ете така, ангели мои, на оваа тема се разбира, може да се каже уште многу нешта. Необично е инспиративна, поттикнувачка, особено кога е во прашање односот помеѓу верата и знаењето. Вечна
dilema na site čovečkih generacij in na site vredi. Da li verata i znanje to si protivreća? Ili pak se nešto što se nadopunува? Da li verata go negira znanje to, a znanje to vera? Pa nikako ne. Vo teologijata na crkvata ništo ne se rešava so ili znanje to, ili vera. Tuki so i znanje to, i vera. Znanje to zapira tamo, kada što gi dopirame samite granici naumnite znanja i umnata moć da go osознава životot i svetot pokusto se odbiva životom. A verata počuva tamo kada što razumom, odnosno umom, zapira. Verata je jedan vid nadznanja, no do nego ne se doaja bez znanje to. I vo nadznanje to ne prestanuva da učestuva i znanje. I na toj način Svetata Crkva Božja zboruva za celo bitostana čovečkata priroda. Na umom i srce to, na dušata i telo to. Stavljeni vo sinergija i vo jedinstvo, onaka kako što deniska Bog i čovjek se pregrna jedan sa drugim. Vo Jerusalimski od hram. Amen. Amen.